Udruženje sindikata penzionera Srbije pokrenulo je inicijativu pred Ustavnim sudom za ocenu ustavnosti zakona o obezbeđenju i izvršenju. Sindikat će pokušati da ospori zakon koji se uveliko primenjuje, a time i da zaštiti penzionere kojima su zbog dugova komunalnim preduzećima izvršitelji zakucali na vrata, a takvih penzionera je u Srbiji skoro 16.500. Šta udruženje očekuje od Ustavnog suda i da li je moguće nešto učiniti na planu zaštite penzionera, glasilo je pitanje koje smo uputili Vladimiru Dediću iz Udruženja sindikata penzionera Srbije. Ustavni sud će morati da razmatra našu inicijativu koja se odnosi pre svega na činjenicu da je ovim zakonom izvršena majorizacija jedne organizacija, to su komunalne javne organizacije. Oni su praktično druge radne organizacije koje mogu da naplaćuju i potraživanja, su izuzete iz ovog zakona. Praktično zakon je donet samo zbog toga da bi se komunalna preduzeća domogla para koje nisu mogli do sada da naplati. A najlakše je naplatiti od penzionera. Inače, ovaj zakon o izvršenju i obezbeđenju je manjkav u bar jedno desetak i 15 tačaka. I ne samo da je manjkav, nego i protivustavan i u sukobu je sa još jedno 4 ili 5 drugih zakona koji su iznad njega. Dakle, ovaj zakon je jedan najobičniji, da ga kažem, galimatijas kojim se želelo što pre lokalne vlasti, znači Beograda, Novog Sada i drugih gradova, da popune svoje budžete. Prema tome, Sindikat penzionera Srbije, kao što je pokrenuo inicijativu kod Ustavnog suda za zaštitu opljačkanih građana kojima su smanjene penzije i plate, nastaviti dalje da se bori za prava ne samo penzionera, jer ovim zakonom o izvršenju i obezbeđenju su potkačeni svi građani ove zemlje. Udruženje sindikata penzionera Srbije je nešto ranije pokrenulo i inicijativu za ocenu ustavnosti zakona o smanjenju penzija. Ustavni sud je, kako su naveli u Udruženju sindikata penzionera, u obavezi da što pre odgovori na zahteve da oceni ustavnost pomenutog zakona, kako bi sindikat u slučaju negativnog odgovora mogao da iskoristi druga pravna sredstva kao i da pravdu zatraži pred Međunarodnim sudom u Strasburu.